Podaci Republičkog zavoda za statistiku pokazuju da je svinjsko meso za 12 mjeseci poskupelo za 12,7%, pasulj za 10,5%, konzervisana riba 10,3%, suvo voće za 8,8%, dok je sušeno i prerađeno povrće znatno više uvećalo cenu za 18,4%, a soji začini za 13%. Prema zvaničnoj statistici, međugodišnja inflacija u aprilu ove godine bila je 5%. To znači da su potrošačke cene u aprilu u poređenju sa istim mjesecom prethodne godine, to jest za proteklih 12 mjeseci, povećane u tolikom procentu. Kada je reč o hrani, najviše je po grupama namirnica poskupilo meso, u proseku za 8%. U periodu maj 2023. april 2024. godine najveći rast maloprodajnih cena u grupi meso zabeleženo je kod svežeg svinjskog mesa 12,7%, mesnih prerađevina 11,7% i svežeg junećeg mesa 6,4%, navode u Republičkom zavodu za statistiku. Riba i plodovi mora poskupili su za 5,5%. U okviru te grupe najviše su poskupele konzervisana 10,3% i zamrznuta riba 3,4%. Voće je za 12 mjeseci uvećalo cenu za 4,6%, a u okviru njega najviše je poskupilo sušeno 8,8% i sveže voće 3,9%. Od ostalih prehrambenih proizvoda najveći rast je, kako je rečeno, zabeležen kod sušenog i prerađenog povrća 18,4%, soli i začina 13%. U grupi povrće, osim navedenog, kod najvažnijih proizvoda došlo je do porasta cena pasulja 10,5%, zamrznutog povrća 7,8%, dok su cene krompira zabeležile pad od 3,4%, ukazali su u Republičkom zavodu za statistiku. Cenu su uvećali i slatkiši. Tako su u okviru grupe šećer, džem, med i čokolada, gde je zabeležen rast cena 6,5% na nivou grupe namirnica, najviše poskupili konditorski proizvodi 10%, čokolada 8,9% i prerađeno voće i med 7,1%. Hrana učestvuje u indeksu potrošačkih cena sa 31,4%, ukazao je Savo Jakovljević, generalni direktor sektora za ekonomska istraživanja i statistiku Narodne banke Srbije, na nedavnom predstavljanju izveštaja o inflaciji Narodne banke Srbije. Narodna banka inače očekuje da se inflacija već u maju vrati u granice cilja, a maksimalni nivo je 4,5%. Ciljana inflacija je, da podsjetimo, 3 plus 1,5%. U drugoj polovini godine i na duži rok inflacija bi prema navodima Narodne banke Srbije trebalo da bude oko 3%.